Pratite vesti. Održana je prva u ovoj godini konstitutivna sednica Skupštine opštine Kuršumlija. Da pogledamo šta je naša ekipa zabeležila. Poštovani građani, poštovani odbornici, na osnovu člana 4 stav 3 poslovnika o radu Skupštine opštine Kuršumlija otvaramo sednicu Skupštine opštine Kuršumlija. Čast mi je i zadovoljstvo da kao najstariji odbornik predsjedavam konstitutivnom sednicom Skupštine opštine Kuršumlija. Želim nam svima uspeh u radu, želim da ovaj saziv Skupštine donosi važne odluke za opštinu Kuršumlija, koje će građanima doneti boljitak, a nama zadovoljstvo, jer smo učestvovanjem u radu Skupštine uticali na poboljšanje uslova života naših sugrađana. Shodno članu 4 stav 3 poslovnika o radu Skupštine opštine Kuršumlija, pozivam dva najmlađa kandidata za odbornike, i to Draganu Kumpalović i Zoricu Šejić, koji će, pored Maje Milijanović, sekretara privrednog organa, i Nataše Milenković, zamenika sekretara privrednog organa, da mi pomognu u radu. Prozivkom kandidata za odbornike ćemo utvrditi kvorum za punovažan rad i odlučivanje. Zamolio bih Maju Milijanović da pozove kandidate za odbornike. Radovan Ričević, Vojmir Čarapić, Dejan Lović, Svetlana Mladenović-Pešaković, Mirjana Jović, Radoljub Vidić, Slavimir Mihajlović, Boris Milosavljević, Jasmina Vučković, ovde. Zorica Šejić, ovde. Milovan Vuković, ovde. Slaviša Došović, ovde. Dragoje Vesić, ovde. Dragana Pompalović, ovde. Dragana Đorđević, ovde. Nemanja Petrović, ovde. Milan Stepanović, ovde. Aleksandar Milenković, ovde. Zoran Stošić, Marko Radovanović, Nebojša Krstić, Ljiljana Arsenijević, Goran Stajković, Zvezdan Ristić i Slavko Ilić. Konstatujem da od ukupno 25 kandidata za odbornike sednice prisustvuju 25 kandidata. Konstatujem da postoji kvorum za punovažan rad i odlučivanje. Uz poziv za konstitutivnu sednicu dostavljen je i predlog dnevnog reda. Prva tačka, izbor verifikacionog odbora. Druga tačka, izveštaj opštinske izborne komisije opštine Kuršumlija o sprovedenim izborima za odbornike Skupštine opštine Kuršumlija održanim 17. decembra 2023. godine. Treća tačka, izveštaj verifikacionog odbora. Četvrta tačka, potvrđivanje mandata odbornika i davanje svečane izjave. Peta tačka, izbor predsjednika Skupštine opštine i zamenika predsjednika Skupštine. Šesta tačka, postavljanje sekretara Skupštine i zamenika sekretara Skupštine opštine Kuršumlija. Sedma tačka, izbor predsjednika opštine, zamenika predsjednika opštine i članova opštine Kuršumlija. Osma tačka, potvrđivanje prestanka funkcije predsjednika i članova privremenog organa opštine Kuršumlija. Deveta tačka, utvrđivanje prestanka dužnosti sekretara i zamenika sekretara privremenog organa opštine Kuršumlija. Deseta tačka, izbor radnih tela Skupštine opštine Kuršumlija. Molim odbornike da se dizanjem ruku izjasnimo predloženom temu. Povreda poslovnika. Povreda poslovnika. Povreda poslovnika, predsedavajući, ne možete to da radite, pa ne možete od prve Skupštine. Član 4 ste povredili poslovnik, evo sad ću da vam pročitam. Ovo je sednica na kojoj se potvrđuje 20 odbornika. Vrši se izbor predsednika Skupštine i postavljanje sekretara Skupštine. I oni se tačno propisuju... Predsedavajući, prekršili ste stav 4. Samo da pročitam, pusti ga neki... Pa niste, možete da glasate za čitavno, ovaj tamo se stavi na glasaj, prvo se postavi... Prekidate predsedavajući, molim vas, napustite govornicu, ja sam neko... Vi možete da pričate kad vam neko da reč. Znači, prestanite s tim glupostima, znači... Ja pomažem u radu... Vi pomažete kad vas predsedavajući da vam da ovlašćenje, to radite, sad možete da čujete.
Ja se izvinjavam. Ja sam dobila reč, vi niste. Dozvolite da objasnim. Ja vas molim, znači poslovnik o radu piše da odbornika traži kršenje poslovnika, morate prvo meni da date reč. Obrazloženje. Evo nek vam pročita ona poslovnik kome piše tamo. Kad se javi povreda poslovnika, posle tog govornika se daje reč. Posle ovog govornika sam ja, niste vi. Ne možete, znači evo kršite poslovnik. Evo, objasnite predsedavajuće. Evo ja ću sa mesta, nadam se da me svi čujete. Član 4, zadnji stav člana 4 kaže dnevni red može da se drži druge tačke. Pre prelaska na dnevni red trebate da pitate da li postoji predlog za dopunu dnevnog reda. Prekršili ste poslovnik. Poštovani predsedavajući, poštovani kandidati za odbornike i svi prisutni u sali na ovoj konstitutivnoj sednici Skupštine, dobar dan. Ovo je sednica koja se razlikuje od reda. Čujem. Dakle, ovo je konstitutivna, nisu potvrđeni, znači vi ste još svi u fazi kandidature. Skupština još nije konstituisana i ona se po zakonu smatra konstituisanom tek izborom verifikacijom mandata odbornika, ukoliko se uopšte verifikuju, izborom predsednika Skupštine i postavljenjem sekretara. To su zakonski uslovi i u skladu sa tim nema mesta predlaganju dopuna dnevnog reda na ovoj današnjoj konstitutivnoj sednici. Znači, oni su propisane poslovnikom o radu, sve tačke dnevnog reda koje su na današnjoj sednici i nema mesta predlaganju, odnosno povredi poslovnika. To je što ja mogu da kažem, ja kao mogu ja po povredi poslovnika da dobijem reč? Dakle, nećemo se izjašnjavati. Sve rečeno vezano za dopune dnevnog reda i za izjašnjavanje povrede poslovnika. Dakle, nemate pravo da još te fazi... Nemamo da se javimo za povredu poslovnika, tako? Tako je. Znači, ja sam neko koji pomaže u radu predsedavajućem, koji je stručno lice, dobro, kad pomožete u radu. I stručno ste lice. Hoćete da mi objasnite šta znači poslednji stav člana 4? Šta piše u poslovniku da mi objasnite kako može dnevni red da sadrži druge tačke ako nema niko pravo da ih predloži? Već sam objasnila, vi ste još kandidati, još vam nije potvrđen mandat. A koliko poslovniku predlaže ove druge tačke, ja vas pitam. Ako ne mogu... Uz poziv za sednicu vam je... Koje druge tačke? Pa pročitajte zadnji pas u stavu 4. Te tačke su vam dostavljene u predlogu i one bi po zakonu trebalo da budu na redovnoj na konstitutivnoj sednici. One su obavezne. Hoćete ja da pročitam? Dnevni red može da sadrži druge tačke. Da nastavi sa radom. Dizanjem ruku izjasnimo o predloženom dnevnom redu. Ko je za? 21. Ko je protiv? 1. Nema protiv. Ima li razdržani? 2 i 2 muslimanski. Dva uzdržani, dva nisu pasni. Čim mi omogućite da pročitam dopune dnevnog reda, evo ja napuštam, nadam se da budete parlamentarni, imam ih tri, vi ih odbijte posle. Protiv nije imao i uzdržani dva. Postatujem da je sa 21 glasova za utvrđen dnevni red. Prelazimo na rad po tačkama dnevnog reda. Prva tačka, izbor verifikacijnog odbora. Evo ovako, pošto predsedavajući, ja neću da vam dozvolim od prve skupštine da radite to što radite, ja ću da pročitam ove tri moje dopune dnevnog reda, vi ih verovatno kao većina odbijte. Prvi predlog izmena i dopuna poslovnika u radu, član 14 stav 2. Ko je i kako krao na izborima u Kuršumli? To treba da bude tema dnevnog reda. I kako praktično funkcioniše organizovani kriminal u Srbiji na primjeru Planinke? Prva tačka. Što se tiče prve izmene, prve tačke koju predlažemo, izmene i dopune dnevnog reda poslovnika o radu Skupštine opštine Kuršumlija, član 14 stav 2 broj 3 se zamenjuje brojem 2. Smatramo da, ukoliko u Republičkoj skupštini od 250 odbornika poslanička grupa broji 5 lica, odnosno 2%, da i odbornička grupa u Skupštini opštine Kuršumlija ne treba da broji 3 odbornika, što je 12,5%, nego 8%. Druga tačka, ko je i kako krao na izborima u Kuršumliji? Ja sam podneo prijavu protiv članova izborne komisije
pojedinih lica iz opštine i pojedinih članova biračkog odbora zbog krađe na izborima. Konkretno, kralo se na više biračkih mesta od kojih sam ja ustanovio da je to bilo na tri biračka mesta. Rašo, ništa te ne čujemo, jebo. To je biračko mesto od Mala. Pa ne, pa nema smisla, nisi mi organizujete se. U kome se, zamislite se, od 12 lica koja su bila glasala van biračkog mesta, ne postoje zapisnici da su ta ista lica potpisala za glasanje van biračkog mesta. Za tri lica. Za pet lica je isti ovaj tamo. To ne radi. Što se tiče drugih stvari, vrlo je interesantno da tužilaš ustanovi koje lice iz opštine, koje je zvalo predsednika mesne zajednice Rača da slika lične karte ljudi u Rači i da te iste lične karte šalja lice iz opštine, a zatim oni na biračko mesto 13 onom osuđenom kriminalcu iz katastra, kako bi ti ljudi glasali daljinski. Takođe bi trebalo da se utvrdi koje lice iz opštine, žensko lice, koje je nakon toga pozivalo te iste ljude i navodilo ih kakve izjave treba da daju policiji, to je da treba da kažu da su ih slikali u nedelju na dan izbora za neke propusnice za besplatan prevoz. Zaboravili su samo u toj prevari da ljudi koji su prijavljeni u centru Kuršumlije ne mogu da imaju besplatan prevoz do Rača. Da li će to žensko lice koje je učestvovalo u krađi izbora biti nagrađeno funkcijom načelnika opštinske uprave? Trebalo bi građani da znaju. Članovi opštinske izborne komisije su cepali dokumentaciju nakon izbora na taj način što su ukrali jednu falsifikovanu potvrdu za glasanje van biračkog mesta i to lice... Kako praktično funkcioniše organizovani kriminal u Srbiji, na primjer u Planini. Pre desetak dana vlada Srbije donela odluku po prvi put u Srbiji da se prolom Banje izuzme iz parka prirode Rada. Ko je, koliko i kome dao koliko para da se to uradi? To je prvi put i ovo je prvi slučaj. Pre izbora na par dana ovde je u ovoj sali održana javna rasprava po tom pitanju, ali su vrata sale bila zaključena. Jer ste vi ta dama iz opštine koja je zvala ove da regulišete ko će kako da glasa i ko je dala instrukcije? Gospodine Ristić, sve što ste imali mogli ste u toku izbornog procesa. Pa mi smo napustili opštinsku izbornu komisiju zbog malverzacija šest članova predsednik opštinske izborne komisije, jer vi tamo niste imali ni zapisnike, niste vodili evidenciju o sednicama, niste odluke objavljivali na sajtu RIK-a. Pa vi ste se dokazali, ja čujem, hoćete biti načelnik opštinske uprave i da ste tu uspešno izabrali izborima. Imaćemo jedno što je opštinske izborne komisije. Trebalo bi da vas nagradi. Reč ima predsednik opštinske izborne komisije. Možeš da staneš ovde. Možeš ti da otpevaš. Evo, domaću u izborima, pa će ti imati posle. Kad meni taj šta, ćemo imati pravo na repliku? Pa imaćete, imaćete vi kome ćete nadležnim institucijama se obraćati. Nadležnim institucijama? Tako, i obraćali ste se, pustite... Pa ne možete, znači ne, delo to što ste vi naučili od prve sednice da radite, to stvarno nećemo... Odrećemo pauzu. Stvarno, brate, vi niste predsjednik skupštine, kao šta ste vi tu da određujete? Pa ne, očekajte sam. Ja sam se javio po povredi poslovnika, nisu mi dali da govorim po povredi poslovnika. Objašnjeno vam je lepo, zbog čega ne možete da se javljate za reč, sve odrađate po poslovniku i po tački dnevnog reda i podnosim izveštaj o sprovedenim izborima za odbornike Skupštine opštine Kuršumlija. Svima je poznato da je predsednik Narodne skupštine 1. novembra 2023. godine raspisao izbore za 65 lokalnih samouprava, među kojima su izbori i za odbornike Skupštine opštine Kuršumlija, koji su održani 17. decembra 2023. godine. Ukupni rezultati izbora za odbornike Skupštine Kuršumlije utvrđeni su na sednici opštinske izborne komisije održanoj 27. decembra 2023. godine i rezultati su sledeći. Broj biračkih mesta je 48 bio, broj birača upisanih u birački spisak
13.929, broj birača koji je izašao na izbore 9.094, broj glasačkih listića koji se nalazi u glasačkim kutijama 9.092, broj nevažećih glasačkih listića 267, broj važećih glasačkih listića 8.825. Od toga broj glasova i broj mandata koji je dobila svaka izborna lista je sledeći. Aleksandar Vučić, Kuršumlija, ne smemo da stanemo, 5.179 ili 16 mandata, Ivica Dačić, premijer Srbije, 939 ili 2 mandata, dr. Vojislav Šešelj nije prešla cenzus, Srpska radikalna stranka, Milica Đurđević Stamenkovski, Srpska stranka zavetnici 658, odnosno 2 mandata, Spasimo Kuršumliju, vreme Nebojša Krstić, 366 glasova, odnosno 1 mandat. A vaša lista Iljar Senijević. Kuršumlija protiv nasilja Marinika Tepić i Ivana Arsenijević 682 glasa, odnosno 2 mandata, Budućnost Toplice 84 glasa, nije prošla cenzus, i Ujedinjena opozicija Srbije, Zvezdan Lisić, Narodni pokret Srbije, Zoran Delosavić, pokret Ljubo Vera Nada, Narodna stranka Goran Bojović, Demokratska stranka Vesne Kori, zajedno Slavko Ilić, POKS Goran Jovanović, 807 glasa, odnosno 2 mandata. Na osnovu toga Opštinska izborna komisija donela rješenje o dodeli mandata odbornicima sa liste, i to za, jer ne znam da li da čitam sva imena, nema potrebe, 16 mandata sa liste Aleksandar Vučić, Kuršumlija, ne sme da stane, 2 mandata sa, kao što sam rekao, Ivica Dačić, 2 mandata Milica Đurđević Stamenkovski, Dejan Lović, Svetlana Mladenović-Pešaković, Mirjana Jović, Radoljub Vidić, Slavimir Mihajlović, Boris Milosavljević, Jasmina Vučković, Zorica Šejić, Milovan Vuković, Slaviša Došević, Dragoje Vesić, Dragana Pumpalović, Dragana Đorđević, Nemanja Petrović, Milan Stepanović, Aleksandar Milenković, Zoran Stošić, Marko Radovanović, Nebojša Krstić, Ljiljana Arsenijević, Goran Stajković, Zvezdan Ristić, Slavko Ilić. Da od ukupno 25 kandidata za odbornike, sednice prisustvuje 25 kandidata za odbornike. Konstatujem da postoji kvorum za punovažan rad i odlučivanje. Nastavljamo sa radom. Treća tačka. Izveštaj verifikacionog odbora. Molim verifikacioni odbor da Skupštini podnese izveštaj. Povreda poslovnika. Člana podnosi Skupštini opštine Kuršumlija izveštaj. Verifikacioni odbor Skupštine opštine Kuršumlija u postupku utvrđivanja saglasnosti utvrdio je saglasnost uverenja u izboru za odbornike Skupštine opštine Kuršumlija sa izveštajem opštinske izborne komisije o sprovedenim izborima za odbornike Skupštine opštine Kuršumlija. Kuršumlija, održanim 17. decembra 2023. godine. Kao i da su uverenja izdata od strane nadležnih organa u skladu sa zakonom, pa se na osnovu toga predlaže da se potvrde mandati odbornicima sa sledećih izbornih lista. Sa izborne liste Aleksandar Vučić, Kuršumlija, ne sme da stane. Radovan Raičević, Dvojmir Čarapić, Dejan Lović, Svetlana Mladenović, Mirjana Jović, Radoljub Vidić, Slavimir Mihajlović, Boris Milosavljević, Jasmina Vučković, Zorica Šejić, Milovan Vuković, Slaviša Došović, Dragoje Vesić, Dragana Pumpalović, Dragana Đorđević i Nemanja Petrović. Sa izborne liste Ivica Dačić, premijer Srbije, Milan Stepanović, Aleksandar Milenković. Sa izborne liste Milica Đurđević-Stamenkovski, Srpska stranka Zavetnici, Zoran Stošić, Marko Radovanović. Sa izborne liste Spasimo Kuršumliju, vreme je Nebojša Krstić, Nebojša Krstić. Sa izborne liste Kuršumlija protiv nasilja Marinika Tepić, Ljiljana Arsenijević i Goran Stajković.
Sa izborne liste Ujedinjena opozicija Kuršumlija, Zvezdan Risić, Narodni pokret Srbije, Zoran Milosavljević, Pokret Ljubav, Vera, Nada, Narodna stranka Goran Bojović, Demokratska stranka Vesna Jakovljević, Zajedno Slavko Ilić i Boks Goran Jovanović, Zvezdan Ristić i Slavko Ilić. Hvala. Čuli smo izveštaj verifikacijenog odbora za potvrđivanje mandata, te mi utvrđujem da se uverenje o izboru svih 25 odbornika saglasna sa izveštajem opštinske izborne komisije i predloženo da se verifikuju mandati svih 25 kandidata za odbornika. Stoga prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda. Četvrta tačka. Jel može povreda poslovnika predsedavajući? Potvrđivanje odbornika i davanje svečane izjave. Ne može. Na osnovu izveštaja verifikacijnog odbora predloženo je potvrđivanje mandata svih 25 kandidata za odbornike. Postavljam na glasanje predlog odluke za potvrđivanje mandata svih 25 odbornika. U glasanju mogu učestvovati kandidati za odbornike koji me dodelio mandat i koji imaju uverenje izborne komisije da su izabrani. Ko je za? Ko je protiv? Protiv 2. Imaju uzdržani? Uzdržanih 2. 21 za, 2 protiv i 2. Postupujem da je sa 21 glasova za doneta odluka o potvrđivanju mandata odbornika. Pozivam sve prisutne da ustanu, a odbornike kojima je potvrđen mandat da polože zakletvu. Zaklinjem se da ću se u radu Skupštine opštine Kuršumlija pridržavati Ustava, zakona i statuta opštine Kuršumlija i da ću časno i nepristrasno vršiti dužnost odbornika rukovodići se interesima građana. Rukovodeći se interesima građana. Čestitam na tome i molim da potpišu izjavu. Dejan Lović. Svetlana Mladenović-Pešaković. Mirjana Jović. Radina Biljić. Slavimir Mihajlović. Boris Milosavljević. Jasmina Vučković. Zorica Šeć. Milovan Vuković. Slaviša Došović. Dragoje Desić. Dragana Kurmalović. Dragana Đorđević. Nemanja Petrović. Milan Stefanović. Aleksandar Milenković. Zoran Stošić. Zoran
Marko Radovanović. Nebojša Krstić. Ljiljana Arsenijević. Goran Stajković. Zvezdan Ristić. Svakojić. Imaš mastilo. Ja sam se potpišao. Ne, ne. Može li ovo? Pa, ne možemo mastilo. Nismo predvidjeli da ste nepisali. Može, ne, pa rekli. Može ovako, nemamo mastilo. Ništa, ne morate da potpišao. Ali moram se potpišao. Ovo je, trebalo. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda. Peta tačka. Izbor predsjednika Skupštine opštine i zamjenika predsjednika Skupštine. Obaveštavam Skupštinu da mi je podnet jedan predlog za predsjednika Skupštine. Grupa od 21 odbornika predložena je za predsjednika Skupštine Slavomira Mihajlovića iz Košumlje. S obzirom da u skladu sa članom 38 stav 3 Zakona o lokalnoj samoupravi nema osnova za podnošenje drugih predloga, za predsjednika Skupštine dajem reč odborniku Milovanu Gunčoviću da obrazloži predlog. Skupštine opštine Košumlje, predsjedavajućem. Predlog kandidata za predsjednika Skupštine opštine Košumlja. Za predsjednika Skupštine opštine Košumlja predlažemo Slavimira Mihajlovića iz Košumlje, odbornika Srpske napredne stranke sa izborne liste Aleksandar Vučić, Košumlja ne sme da stane. Slavimir Mihajlović rođen je 27. januara 1960. godine u Košumlji sa prebivalištem u selu Mačkovac, zaposlen je u poreskoj upravi u Košumlji, oženjen je otac troje dece. U prilogu su potpisi 21 odbornika koji podržavaju predloženog kandidata za predsjednika Skupštine. Hvala. Otvaram pretres po datom predlogu. Da li ti se neko javlja za reč? Poštovani građanke i građani Košumlje, Toplice i Srbije, dobar dan. Koliko vidim, ne znam da li ste se vi mene uželili, ali ja vas stvarno jesam. Počet ću ovo svoje četvrti put kako sam odbornik i uvek odbornik opozicije. Počet ću jednom rečenicom i rečima Stipe Tanesića u saboru Hrvatske 90. godina, kada je došao i rekao je: braćo, Jugoslavija više ne postoji, ja sam joj zadao smrtni udarac. Poštovani građani Košumlje, poštovani odbornici, gospodine predsjedavajući, gospodine direktore javnih preduzeća, dobar dan. Ja sam Nebojša Krstić, otac dvoje dece i četvoro unučadi. Odbornik od 2020. godine, 2020. godine, izborom mojih, pre svega moje familije, moje rodbine i mog komšiluka. Gospodine Slavko Iliću, ko
koga ću ja da podržim za predsjednika skupštine, predsjednika opštine, koga ću ja da glasam, za to niste zaduženi vi, to radim ja. Podržat ću koga ja hoću i glasat ću koga ja hoću. Druga stvar, 2005. godine, 6. 7. 8. 9. kada je uništena Šinko Pavnik, modna konfekcija, Zem zadruge Metalac, vi ste bili na vlasti. 2019. godine, mojim angažovanjem preko blokade magistralnog puta, sam donao u ovaj grad tim jadnim radnicima 135 miliona dinara. 2020. godine i druge godine 50 miliona i ove godine 190 miliona dinara. Ako sam ja prevario radnike, šta ste vi uradili za te radnike i ovaj grad? Ovu rečenicu i ova reč, ako vas gospodin Rajičević pustite da ga vređate, gospodin Čarapić i svi ostali, ja neću da vas pustim da me vređate. Svi ti prevareni radnici na čelu sa tobom odmah danas posle sednice ili sutra da idete da me prijavite u sud za prevaru i krađu tih para i obnovu radnika. Ja vas ove mjeste molim. Upozoravam, to jest molim predsedavajućeg da vodi ovu sednicu po poslovniku i statutu Skupštine opštine Kuršumlija, ukoliko žene radi i ja da prisutu ovakvu cirkusu na sednici neću. Hvala. Zahvaljujem. Poštovani odbornici, poštovani građani Kuršumlije, ispred liste Kuršumlija protiv nasilja, Marinika Tepić, Ljubena Arsenijević, prvo bih se zahvalila svim građanima koji su nas glasali, kao i svim ljudima koji su bili na našoj listi i koji su nam dali podršku. Obzirom da smatramo da su ovi izbori bili neregularni, kako u predizbornoj kampanji, tako na sam dan izbora, tako i postizbornim danima, gde smo podnosili primedbe, žalbe, sve su bile odbijene, mi nećemo podržati vaše predloge. Naš cilj biće borba protiv podela u ovom društvu, protiv podela među građanima našim, protiv podela među našom decom. Mi želimo da se borimo za interese svih građana, a ne interes pojedinaca. Zato, kažem još jednom, hvala svim građanima koji su nam dali podršku i zahvaljujem se za reč. Svim građanima i biračima koji su glasali za našu izbornu listu, Kuršumlija protiv nasilja, Marinka Tepić, Ljubena Arsenijević. Mogu da ocenim da su ovi održani izbori u sklopu celokupnih izbora u Srbiji neregularnim, nepoštenim, izvršena je ogromna krađa neviđenih razmjera koja je odjeknula kako u Srbiji, tako i u Evropi i dalje u svetu. Povređeno je najveće pravo demokratskih načela, to je pravo na slobodu, pored pravo na slobodu i pravo na slobodne i nezavisne izbore. Prekršeno je, povređena je izborna volja svih građana Republike Srbije. Kada se zna da su slobodni i pošteni izbori najveći postulat, najveća vrednost, jedno najveće načelo za koje se bave sve slobodne i organizovane zemlje da se zaštiti i da se sprovedu. Mi smo akteri i svedoci takve krađe neviđenih razmera na koje se sve čudi i koje je utvrđeno i od strane posmatrača koji su pozvani od strane naše vlasti vlade Republike Srbije. Mogu da kažem, to je počelo prvi koji je prekršio izborne zakone i direktno Ustav Republike Srbije i još druge zakone, to je šef države vaše i član vaše bivši predsjednik vaše stranke SNS, zato što se stavio nezakonito protivustavno kao nosilac svih lista, znači svih lista na republičkom, lokalnom grad Beograd, nosilac kao nosilac svih tih lista, što je čin teške povrede
Ustava Republike Srbije, jer on kao prvi čovjek Srbije, kao predsjednik, mora da štiti sve građane, da zastupa sve građane, sve slojeve društva i ne može da deli, time je podelio narod, stao je na jednu stranu, na stranu vladajuće većine i vodio je kampanju besomučno da bi spraveo takve izbore, da bi došao do pobjede koju nije mogao da ostvari bez izbornih manipulacija. Toga je on bio svestan i napravljen je jedan inženjering za koji su ocenili posmatrači. Znači, ovdje predstavnici Evropskog parlamentarne skupštine Saveta Evrope i njihova posmatračka misija, od domaćih aktera posmatrača CRTA, BIRODIN i mnogi još subjekti civilnog društva. Kao deo ovog inženjeringa, kao deo tog izvornog inženjeringa, stala je i naša opština, to je skupština opštine, predsjednik skupštine i predsjednik opštine, koji su dozvolili sebi da se skupština raspusti protiv ustavno, protiv zakonito na ove i da pristane na ove ograničene lokalne izbore. Time je povređen isto ustav, zato što je raspisano pored parlamentarni, to ne sporimo, ograničeni lokalni izbor. Lokalni izbori, kada se raspisuju, nikada nije viđeno u istoriji parlamentarizma da se raspiše, da se raspišu lokalni izbori u određenom delu teritorije. To je diskriminacija i to je bio poziv deo inženjeringa da određene opštine izvrše samoraspuštanje da bi bili oslobođeni drugi gradovi i izvršena migracija određenih glasača za Beograd i određene opštine koje su bile za njih upitne da li će da osvoje ili neće da osvoje većinu tim gradovima. Pored... Istekla je 5 minuta, ono što je privedite kraj. Jer dok ste razvali, dok ste tu je... Znači, dozvolio je predsjednik skupštine da pored usvajanja ostavke predsjednika opštine, što niko ne spori, on je dozvolio da, pošto je dat predlog da sledi taj predlog vrha vlasti i da raspusti neustavnu skupštinu. Trebalo je, kada je predsjednik dao ostavku, da se zabere novi predsjednik opštine, a ne da se neustavno raspisuje lokalni izbor. Time je prekršen ustav, zakon o lokalnoj samoupravi i izborni zakon. Mogu da kažem još i to da je time ovaj kandidat, što je direktno povredio ustav, nije zaslužio, to je takozvana moralna odgovornost i predsjednika opštine i predsjednika skupštine, zato što su deo ovog inženjeringa planirane i sprovedene krađe na svim nivoima, za koje se za poništenje tih glasova bori naša stranka i Srbija protiv nasilja. Zahvaljujem. Zaključujem pretres. Molim da u skladu sa članom 19 poslovnika o radu javnim glasanjem utvrdimo listu kandidata za predsjednika skupštine na kojoj se nalazi jedan kandidat, Slavomir Mihajlović. Ko je za? Ko je protiv? 21, protiv 2. Ima li uzdržanih? Nema. Ko je sad? 21 glasova za utvrđena lista kandidata za predsjednika skupštine.
Izbor predsjednika Skupštine vrši se tajnim glasanjem, na osnovu utvrđene liste kandidata će se izraditi glasački listić. Određujem pauzu od 15 minuta kako bi se štampali glasački listić. Konstatujem da od ukupno 25 odbornika na sednici prisustvuje 25 odbornika. Konstatujem da postoji kvorum za punovažan rad i odlučivanje. Pošto su sve glasački listići pripremljeni, izvrši se prozivka odbornika i ističe im se kod evidencije. U skladu sa članom 1 stav 4 poslovnika o radu, glasanje se vrši za okruženjem rednog broja ispred imena kandidata. Radovan Rajičević. Vojmir Čerapić. Dejan Lović. Svetlana Mladenović Pešaković. Dejan Lović. Mirjana Jović. Radim Vidić. Slavimir Mihajlović. Boris Salim. Jasmina Vučković. Dorica Šeć. Milovan Vuković. Slaviša Došović. Dragoje Vesić. Dragana Pavlović. Dragana Đorđević. Milan Stepanović. Thank you.
Evo je opozicija glasa. Zapisnik o rezultatima glasanja objavljava rezultate glasanja. Od 25 odbornika uručeni su glasački listići za 24 odbornika. Neupotrebljenih glasačkih listića je 1, glasalo je 23. Nevažećih glasačkih listića je bilo 1, važećih glasačkih listića je bilo 22. Kandidat Slavomir Mihajlović je dobio 21 glasova, što je većina glasova od ukupnog broja odbornika. Postatujem da je Slavomir Mihajlović izabran za predsjednika Skupštine opštine Košutnje. U ime odbornika i svoje lično ime čestitamo na izboru za predsjednika Skupštine. Pozivam predsjednika Skupštine Slavomira Mihajlovića da preuzme dalje predsjedavanje sednice. A sve u interesu kvalitetnog rada Skupštine. Nastavimo rad po ovoj tački dnevnog reda. Shodno članu 24 Poslovnika o radu, predlaganje i izbor zamjenika predsjednika Skupštine sprovodi se po istom postupku koji je poslovnikom utvrđen za izbor predsjednika Skupštine. Obavještavam Skupštinu da mi je podnet jedan predlog za zamjenika predsjednika Skupštine. Grupa od 21 odbornika predložila je za zamjenika predsjednika Skupštine Zorana Stošića iz Kuršumlije. S obzirom da u skladu sa članom 38 stav 3 zakona o lokalnoj samoupravi nema osnovu za podnošenje drugih predloga za predsjednika Skupštine. Dajem reč odborniku Milovanu Vukoviću da predloži predlog. Skupština opštine Kuršumlija, predsjedavajućem. Predlog kandidata za zamjenika predsjednika Skupštine opštine Kuršumlija. Za zamjenika predsjednika Skupštine opštine Kuršumlija predlažemo Zorana Stošića iz Kuršumlije, odbornika Srpske stranke Zavetnici, sa izborne liste Milica Đurđević-Stamenkovski, Srpska stranka Zavetnici. Zoran Stošić rođen je 9. septembra 1967. godine u Peći, sa prebivalištem u Kuršumliji, zaposlen. Od 2008. godine je odbornik u Skupštini opštine Kuršumlija, a u periodu od 2012. do 2014. godine bio je na funkciji zamjenika predsjednika Skupštine opštine Kuršumlija. U prilog su potpisi 21 odbornika koji podržavaju predloženog kandidata za zamjenika predsjednika Skupštine. Hvala. Otvaram pretres po datom predlogu, da li se neko javlja za reč? Pa povodom predloga da gospodin Stošić, samo mi nije jasno što gospodin nije pročitao i titulu, profesor. Nemojte čovjeku da smanjujete tamo ovaj tamo. Što profesor Stošić je predloženo Srpske napredne stranke da ispred stranke Zavetnici bude zamjenik predsjednika Skupštine. I ja generalno kažem da nije samo problem vlast u Srbiji, nego su veći problem lažna opozicija koja je uspela da i ovaj put, normalno uz novčanu pomoć, ne znam koliko je bilo šlepera vode u pitanju, ovog puta da preko Kune, da preko ovih drugih tamo paketića i ostalih, sad su cvetići izbegnuti, duvu ovu skupštinu uđu i ljudi koji nisu pre izbora pričali i nisu se zalagali za ono što se te stranke zvanično zalažu na televiziji, nego se ispod žita šuruje i dele mesta imaju saradnju. Nama je to bilo jasno većini svima i pre ovog, tamo nadamo se da će biti glasačima koji su glasali, a da nisu bili plaćeni, jasno posto ovo. U svakom slučaju, gospodinu profesoru Stošiću želim uspešan rad. Ja sam profesor, nisam lopo, to da znaš. Da li se još neka za reč? Pravo je većine da izabere koga god hoće. Stoše, izvini, ja ne mogu da glasam za tebe. Nemoj da se ljutiš. To je jedna stvar. A druga stvar, mene bi bilo sramota, Stošiću Zorane, da me glasaju ovde pojedini ljudi koji ćete glasati.
od Čarapića, od Krstića, a obrazložit ću za Čarapića kad dođe na red, a za Krstića još mi nije odgovorio da li si uzao 700.000 dinara pomoć koju si obećao da ćeš da vratiš u budžet opštine ili pot... Ja se izvinjavam, možete da ga smirite? Povreda poslovnika. Da možete da ga smirite? Ne da bacite. Moram vas... Dajte mu opomenu. Znači... Tačka, nije tačka. Ako možete da ga smirite samo... A nije tačka Nenada Krstić. Pa ne, on će da glasa za Stošića. I ja kažem Stošiću, izvini, ne mogu da preglasam zbog Krstića, zbog Čarapića, zbog tako. Znači, Krstić je rekao da će vratiti 700.000 dinara u opštinski budžet i rekao je da je uzao te pare, a neće mi zađe ovde da kaže. Druga stvar, jedna ekskluziva ovde za vas, odbornike i za vlast u Kuršumliji. Mi smo se na pauzi ujedinjena opozicija Kuršumlije dogovorila da ćemo 15. februara ili već kad organizovati blokadu puta Kuršumlija, Kuršumlijska banja na 15 minuta, da će isto ta blokada biti za mesec dana 15. marta na 2 sata, a 15. aprila će biti celodnevna nekoliko dana. Poštovani građani Kuršumlije, poštovani odbornici, gospodine predsedavajući, ja te upozoravam i zahtevam od tebe da vodiš Skupštinu po poslovniku o radu Skupštine opštine Kuršumlije. Ja ovog čoveka koji me proziva neću da nazovem gospodinom. Ja sam njemu prošli put odgovorio, sam odgovaram ponovo. Nisi nikakva ličnost da bi ja tebi ispostavio bilo kakve ovaj dokaz i račune. To je jedna stvar. Druga stvar, bilo bi lepo kad bi bio čovek, pa ti zadiš da kažeš Krstiću, hvala ti što si donao 375 miliona dinara bivšim radnicima propali Kuršumlijskog preduzeća Kuršumlije. Slavko Iliću, više puta si pokušavao na magistrali ispred Šikoponika da završeš neke poslove radnicima propali Kuršumlijskog preduzeća, nisu te hteli radnici. To što si ti Ljubomir da mene, to je tvoja stvar. Ja sam ponosan što sam radnicima propalih Kuršumlijskih preduzeća obezbedio da uzmu ono što im duguju ta preduzeća od pre 20 godina. Malo pre sam rekao, sve što imaš, imaš javno tužilaštvo, imaš policiju, izvoli sa tim radnicima, podnesi mi krivičnu prijavu i tuži me. Možeš da pričaš o meni šta god hoćeš, od danas ti se više ne obraćam i na tvoja pitanja ne odgovaram. Kad budeš donao ovde papir da je neko nešto ukrao, 100% ti podnosim prijavu već sutra odmah. Da se na nekoga prevario, ukrao, opljačkao i tako dalje. Da li sam ja uzeo pomoć od 700.000 dinara ili nisam, to je moja stvar. Da li sam vratio ili nisam, to je moja stvar. Da li sam obećao da vratim ili nisam, to je moja stvar. Ništa nisam ukrao za razliku od nekoga. Hvala. Replika. Nastavljamo po poslovniku, po tački dnevnog reda. Nema prava na repliku, nema repliku. Kako nema pravo? Čitaj član... Imamo kandidata. Povreda poslovnika. Nema prava na poslovnika. Pa pomenuo me te svi puta, nema pravo. Šta bi se malo ni preko ti njega pomenuo? Pa šta bi? Pa ja ne bi... Šta ima veze to? Da li se još neko javlja za reč? Povreda poslovnika. Po predlogu. Po predlogu, da li se neko javlja za reč? Povreda poslovnika nema po predlogu. Povreda poslovnika... gospodine predsedniče Skupštine, to je pitanje koje nije na pitanje. On je mene pomenuo 5 puta. Ja imam pravo na repliku. Hoćeš da ti pročitam član? A pošto imaš sekretara Skupštine, molim te pročitajte mu. Pošto on nije imao do sada opoziciju u opštini ovde, pa ne zna, objasnite mu malo. Ja dajem minut da mu objasnite. Kome? Predsednik Skupštine. Ma ja sam već objasnila ono što je trebalo da objasnim. Da, imam ja pravo na repliku. Sam pomenut? Koliko puta sam pomenut? Pa šta rečeno? Pa ima šta kad... rečeno, učinjeno, neučinjeno, šta je član, šta je zakon? Pustite mi te fore. Ajde na ovo mesto, onda vi odrećete. Ali imam ja pravo na repliku ili nema? U ovoj situaciji dok još nije konstituisana skupština. Ako nije, pa ja sam konstituisan da sam odbornik. I zabrali smo predsednika skupštine, nije konstituisan. Kako nije? Skupština se po zakonu o lokalnoj samoupravi smatra konstituisanom tek
izborom predsjednika i postavljenjem sekretara. I do tad nema pravo ukida se zakljiv. Do tada, znači, idemo tačno onako po tačkama koje su propisane. Ukida se replika, ajde reci samo to, molim. Idemo dalje. Reci, ja se izvinjavam, samo mi reci mi da nemam pravo na repliku, ja ću da se... Samo mi reci da imam pravo na repliku i ja ću da se pomerim odavde, nikakav problem nema. Ko je za da se za predlog Stošić Zorana za zamjenika predsjednika? Ovo niste čuli, to sam rekao. Molim da se u skladu sa članom 19 poslovnika o radu javnih glasanja utvrdimo listu kandidata za zamjenika predsjednika Skupštine koje se nalazi jedan kandidat Zoran Stošić. Ko je za? 21. Ko je protiv? 2. Ima li uzdržano? Nema. Konstatujem da je sa 21 glasova za utvrđena lista kandidata za zamjenika predsjednika Skupštine. Izbor zamjenika predsjednika Skupštine vrši se tajnim glasanjem. Na osnovu utvrđene liste kandidata će se izraditi glasački listić. Odredim pauzu od 15 minuta kako bi se uštampali glasački listić. Konstatujem da ukupno 25 odbornika sednice prisustvuje 25 odbornika. Konstatujem da postoji kvorum za punoružan rad i učešće. Pošto su svi glasački listići pripremljeni, izvršit će se proziv odbornika i isti će se podeliti. Radovan Ričić. Zoran Stošić.
Marko Radovanović. Nebojša Krstić. Ljena Simirić. Naša Lunička grupa koliko? Listića je 2, glasalo je 23 odbornika. Nevažećih glasačkih listića je bilo 1, važećih glasačkih listića je bilo 22, kandidat Zoran Stošić je dobio 21 glas, što je većina od, glas, od ukupnog broja glasova. Konstatujem da je Zoran Stošić izabran za zamenika predsjednika Skupštine opštine Kuršumlija. Čestitam Zoranu Stošiću. Izvolite. Šesta tačka. Postavljanje sekretara Skupštine i zamjenika sekretara Skupštine opštine Kuršumlija. Shodno članu 40 stav 2 Zakona o lokalnoj samoupravi, sekretar opštine Skupštine se postavlja na predlog predsjednika Skupštine. Predlaže Maju Ulijanović, diplomiranog pravnika za sekretara Skupštine. Glasanje se za postavljanje sekretara je javno. Molim odbornike da se jasne o ovom predlogu. Ko je za? 21. Ko je protiv? 2. Ima li uzdržanih? Nema. Postavljam da je Skupština sa 21 glasom za postavila Maju Milijanović za sekretara Skupštine. Zamjenik sekretara se postavlja na isti način i pod istim uslovima kao sekretar. Predlažem Nataša Milenković, diplomiranog pravnika za zamjenika sekretara Skupštine. Molim da odbornike da se izjasne ovo pred. Ko je za? 21. Ko je protiv? 2. Ima li uzdržanih? Nema. Postoje da je Skupština sa 21 glasom za postavila Nataša Milenković za sekretara Skupštine.
obveštavam Skupštinu da su mi u skladu sa članom 14 poslovnika o radu Skupštine podneti spisku članova obrazovnih odborničkih grupa sa nazivima odborničkih grupa i određenim predsednicima, odnosno šefom odborničkih grupa. U skladu sa poslovnikom o radu Skupštine, odborničku grupu mogu udruživanjem da obrazuju najmanje tri odbornika, pa molim da bi se u slučaju obrazovanja još odborničkih grupa isti dostave pre tačke dnevnog reda izbor radnih tela. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda. Sedma tačka, izbor predsjednika opštine, zamjenika predsjednika opštine i člana opštinskog veća opštine Kuršumlija. U skladu sa članom 43 stav 3 Zakona o lokalnoj samoupravi podnosim predlog kandidata za predsjednika opštine. Za predsjednika opštine Kuršumlija predlažem Vojmira Čerapića, diplomiranog pravnika. Vojmir Čerapić je rođen 23. novembra 1979. godine u Prokuplju sa prebivalištem u Kuršumliji. U periodu od 2005. do 2010. bio je zaposlen u DOO MV Tim Kuršumlija. Od 2010. do 2011. obavljaju poslove šefa službe u jednom preduzeću za obavljanje komunalne delatnosti Toplica, a u periodu od 2012. do 2020. godine obavljaju i funkciju direktora ovog javnog preduzeća. Od 2020. do 2021. godine bio je na funkciji zamjenika predsjednika opštine Kuršumlija, a od 2021. do 2023. godine na funkciji predsjednika opštine Kuršumlija. Nakon raspuštanja skupštine krajem 2023. godine imali je za predsjednika privremenog organa opštine Kuršumlija. Oženjen je, odraz dvoje dece. Shodno članu 45 Zakona o lokalnoj samoupravi, kada odlučuje o izboru predsjednika opštine, skupština predistom vremena i objedinjeno odlučuje o izboru zamjenika predsjednika opštine člana opštinskog veća. Pozivam kandidata za predsjednika opštine da predloži kandidata za zamjenika predsjednika opštine i kandidate za članove veća. Dobar dan svima. Čestitam svim odbornicima na današnjem potvrđivanju mandata. Poštovani predsjedniče Skupštine, zahvaljujem vam na predlogu za ovu najodgovorniju funkciju opštine Kuršumlija. Na osnovu člana 45 stav 2 Zakona o lokalnoj samoupravi, člana 35 Poslovnika o radu Skupštine opštine Kuršumlija i člana 64 Statuta opštine Kuršumlija, predlažem za zamjenika predsjednika opštine Kuršumlija Dejana Lovića iz Kuršumlije, odbornika Srpske napredne stranke sa izborne liste Aleksandar Vučić Kuršumlija ne sme da stane. Dejan Lović, inženjer mašinstva, rođen je 1973. godine u Prokuplju sa prebivalištem u Kuršumliji. Od 2005. do 2020. godine zaposlen u osnovnoj školi Miloje Zakić kao nastavnik matematike. Od 2016. do 2021. godine je na funkciji predsjednika Skupštine opštine Kuršumlija, a od 2021. do 2023. na funkciji zamjenika predsjednika opštine. Nakon raspuštanja Skupštine, krajem 2023. godine, imenovan je za člana privremenog organa opštine Kuršumlija. Oženjen je, otac troje dece. Za sastav opštinskog veća opštine Kuršumlija predlažem sljedeće članove. Zlatko Veljović, diplomirani ekonomista, rođen 1961. godine, zaposlen u preduzeću Vlade Planinka, oženjen, otac dvoje dece. Biljana Petrović, doktor medicine, rođena 1964. godine, majka dvoje dece. Bojan Bojović, diplomirani inženjer šumarstva, rođen 1980. godine, zaposlen u javnom preduzeću Srbija šume, šumsko gazdinstvo Toplica Kuršumlija, oženjen, otac dvoje dece. Radiša Nikić, rođen 1957. godine, penzioner. Milica Jevremović, diplomirani menadžer i apsolvent Fakultetu savremenih umetnosti na smeru gluma, rođena 1999. godine, nezaposlena, neudata. Zorica Anastasijević, komercijalni tehničar, rođena 1971. godine, nezaposlena, majka jednog deteta. I Rajko Nikolić, rođen 1949. godine, penzioner. Hvala. Vojmir Čerapić, kandidat za predsjednika opštine, ostavio nam je predlog kandidata za zamjenika predsjednika opštine, predlog kandidata za člana opštinskog veća. Član u skladu sa članom 35 Poslovnika o radu utvrđen listu kandidata za člana opštinskog veća opštine Kuršumlija. Zorica Anastasijević, Bojan Bojović, Slatko Veljović, Milica Jevremović, Rajko Nikolić, Radiša Nikić i Biljana Petrović. U skladu sa članom 29 stav 3 Poslovnika glasanje za izbor predsjednika zamjenika predsjednika člana opštinskog veća je tajno i obavlja se istovremeno i objedinjeno. U skladu sa članom 29 stav 3 Poslovnika o radu predlažem dva odbornika i to Draganu Pukvalović i Zoricu Šeć, koji će zajedno sa mnom i sekretarom Skupštine da rukovode glasanjem
za izbor predsjednika opštine, zamjenika predsjednika opštine i članove veća. Na osnovu datih predloga izradit će se jedan klasički list, listić koji će sadržati ime i prezime kandidata za predsjednika opštine, ime i prezime kandidata za zamjenika predsjednika opštine i imena i prezimena predloženih kandidata za članove opštinskog veća. Određujem pauzu od 15 minuta kako bi se štampali klasički listić. Samo da vam kažem, za postavljanje predsjednika skupštine, zamjenika predsjednika skupštine postoji pretres, ima pretres za predsjednika opštine, zamjenika predsjednika opštine i članove veća nema u poslovnom okolicima da postoji pretres, ne postoji. Daće vam sad reč, ali molim vas, pridržavajte se teme i vremena koje. Ovo je sad izuzetak, da bit ćete reći da ne pravimo da budemo mi. Član 64 poslovnika Skupštine opštine Kuršumlija kaže ovako: posle usvajanja dnevnog reda prelazi se na red po tačkama dnevnog reda. Povodom svake tačke se raspravlja dok ima prijavljeni govor. Gde to piše? To vi mislite tako? U pravu valjda negde nešto mora da piše. Ovo što vi kažete, gospodine Mihajloviću, nešto nigde ne piše, nego je nelogično. Da se ima rasprava o predsjedniku skupštine, o zameniku predsjednika skupštine, a da o predsjedniku opštine, zameniku i celom veću nema, pa vam to... Evo, dajem ovo reč, ali ovo je posebna sednica, ceo dan pričamo da je ovo posebna... A to ste trebali da uradite pre ovo, pa na konstitutivnoj sednici, pa i vas biramo na konstitutivnoj sednici. Što o vama možda raspravljamo, o njima ne može. Ajde, recite, vidite da ste vi važni ovaj tam. Kako reče gospodin Čarapić, on je najvažnija funkcija u opštini. Kako njemu da ne raspravljamo, o vama da raspravljamo, recite. Ali, pročitaj posle kad budeš sad nastavi, ja ti kažem, posle pročitaj kako se bira predsjednik opštine, zamjenik i članove veća. Pročitaj posle pa ćemo to da raspravimo. Ali ja vam kažem, nebitno ko se bira i koja je tačka dnevnog reda, u svakoj tačci dnevnog reda morate staviti raspravu. Nastavi. Evo, ja sam to reklamirao, to je to. Sad molim vas pravno objašnjenje da to ne važi. Možda vam ponovac. Ovo je jedna obična farsa i bacanje mašine u oči građanima Kuršumlije da se ponovo biraju isti kandidati, isto opštinsko veće, isti predsjednik skupštine i ne vidim ni jedan razlog da je postojao da se uopšte raspustiš skupštine i da uđete u ovaj projekat. Smatram da ste vi najservilnija opština vezano za inženjering, opštu krađu i u Republici Srbije ostavljaju Vučića i njegove stranke. Pošto su svi glasački listići pripremljeni, da će se prvozni odbornik ističem se podeliti. U skladu sa članom 30 stav 5 poslovnika o radu, glasam za zabrižene reči za ili protiv. Radna Thank you.
Thank you.
Zapisnik o utvrđenju rezultata glasanja objavljuju rezultate glasanja. 25 dobrog odbornika uručeni su glasački listići za 24 odbornika. Od potrebnih glasačkih listića je 1, glasalo je 23, nevažećih listića je bilo 1, važećih glasačkih listića je bilo 22. Za izbor izvršne organe opštine Kuršumlije glasalo je 21, što je većina glasova ukupnog broja odbornika. Protiv izbora izvršne organe opštine Kuršumlije glasalo je 1 odbornik. Na osnovu rezultata glasanja konstatujem da je Vojme Čarapić izabran za predsjednika opštine Kuršumlije, konstatujem da je Dejan Lović izabran za zamjenika predsjednika opštine Kuršumlije, konstatujem da su Zorica Nastasijević, Bojan Bojović, Zlatko Veljović, Milica Evremović, Rajko Nikolić, Radiša Nikić i Biljana Petrović izabrani za članove opštinskog veća opštine Kuršumlije. Ime čestitam izabranim predsjednikom. U skladu sa članom 38 poslovnika o radu pozivam predsjednika opštine, zamjenika predsjednika opštine, članove opštinskog veća da polože zakletvu. Zaklinjem se da ću se u radu pridržavati Ustava, zakona i statuta opštine Kuršumlija i da ću časno i nepristrasno vršiti dužnost koju obavljam. Poštovani predsjedniče Skupštine, dame i gospodo odbornici, koristim priliku da se sa ove govornice zahvalim svim sugrađanima koji su učestvovali u izbornom procesu i koji su podržali listu Aleksandar Vučić Kuršumlija ne sme da stane, jer su u njoj prepoznali stvarne vrednosti i iskrene namere za napredak naše opštine. Želim da se zahvalim odborničkoj grupi Srpske napredne stranke na predlogu i svim odbornicima na ukazanom poverenju na ovu za naš grad najodgovorniju funkciju. Velika je čast i privilegija biti predložen i izabran za prvog čoveka grada koji ima takvu istoriju i tradiciju kako ima naša Kuršumlija, ali i velika odgovornost da se to poverenje opravda i zadrži pozitivan trend i napredak u funkcionisanju koji smo svi zajedno do sada postigli. Nadam se da sam u prethodnom periodu, obavljajući različite funkcije, a između ostalih i ovu na koje sam danas izabran, dokazao da mogu da se nosim sa različitim problemima i maksimalnim trudom i zalaganjem uspevao da unapređujem stvari i ostvarujem pozitivan rezultat. Svestan sam i činjenice da jedan čovjek nikako ne može da ostvari i ispuni sve što se od ove funkcije očekuje, pa ću se sa dosadašnjim, ali i novim stručnim kadrovima, kroz timski i kolegijalan rad, potruditi da što više unapredimo sve oblasti od značaja za funkcionisanje naše opštine i grada. U proteklom periodu aktivno smo radili na smanjenju stope nezaposlenosti, gdje je velikim angažovanjem da se unapredi kvalitet života u Kuršumlijskoj opštini predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić lično pomogao pokrenuvši investicioni ciklus u ovom kraju posle 30 i više godina. Realizovani su i brojni infrastrukturni projekti, te bih se ovom prilikom zahvalio Vladi Republike Srbije na izuzetnoj saradnji, podršci i finansijskoj pomoći, kao i ministarstvima koja su prepoznala važnost i prioritet naše opštine kroz brojne projekte, čemu se nadam i u budućem periodu. Nastavit ćemo da radimo na poboljšanju i unapređenju infrastrukture, kao preduslovu za razvoj turizma, poljoprivrede, industrije, kao i ostalih privrednih grana, kako bi ovi krajevi ojačali. Siguran sam da je cilj svih nas da povećamo nivo razvijenosti naše opštine i na taj način stvorimo pozitivne uslove za kreiranje povoljnog poslovnog ambijenta i privlačenje direktnih investicija, da daljim rešavanjem problema komunalne i saobraćajne infrastrukture, kao i napređenjem i razvojem sportske infrastrukture i usavršavanjem i opremenjivanjem kulturnog i društvenog života mladih, a također i aktivnim merama socijalne i populacione politike koje vodi lokalna samouprava, sprečimo dalji odliv stanovništva koji je konstantan decenijama unazad.
odgovornim i domaćinskim vladanjem svakog od nas zavisi koliko brzo ćemo napredovati, razvijati se i učiniti da svi zajedno živimo kvalitetnije i bolje. Ulaganjem u zdravstvenu zaštitu, obrazovanje, komunalnu i putnu infrastrukturu, ali i istoriju i tradiciju jednog društva, čuvamo naše vrednosti i kulturni identitet za sadašnje, ali i generacije koje dolaze. Zahvalio bi se i svom timu izvršnoj vlasti, zamjeniku i pomoćniku predsjednika, članovima opštinskog veća, kao i svim direktorima javnih preduzeća i ustanova, načelnicima i rukovodiocima na razumevanju, angažovanju, podršci, predanom i marljivom radu i dosadašnjim rezultatima, ali vas isto tako molim da radimo još više, bolje, napornije, da gradimo i stvaramo za buduće naraštaje. Pred nama je mnogo velikih izazova i jako važnih i lepih projekata, a na nama je da njihovom realizacijom ostavimo pečat u vremenu u kome smo dobili priliku za to. Da njihovom realizacijom i uz poštovanje naših tradicionalnih vrednosti, kulture, istorije i običaja, ostavimo mogućnost za ne samo ostanak i opstanak, već i razvoj, prosperitet i napredak ovog prostora i budućih generacija, po čemu će nas i pamtiti. U to ime sve vas srdačno pozdravljam i svako dobro vam želim. U skladu sa članom 43 stav 5 Zakona o lokalnoj samouprave, predsjednik opštine i zamenik predsjednika opštine izabrani na ove pozicije prestaje mandat odbornika, a kako je članom 69 Zakona o lokalnim izborima propisano da skupština donosi odluku kojom konstatuje da je odborniku prestao mandat odmah nakon što primi obaveštenje o razlozima za prestanak mandata, na sednici koja je u toku neophodno je da se bez odlaganja utvrdi prestanak mandata odborniku predsjedniku opštine i zameniku predsjednika opštine. Po ovom predlogu se ne glasa, već se samo konstatuje prestanak mandata. Konstatujem da je Vojmir Čerapić odborniku sa izborne liste Aleksandar Vučić Kuršumlija sme da stane prestao mandat odbornika zbog izbora funkcije predsjednika opštine Kuršumlija. Konstatujem da je Dejan Lolović odborniku sa izborne liste Aleksandar Vučić Kuršumlija ne sme da stane prestao mandat odbornika zbog izbora na funkciju zamenika predsjednika opštine Kuršumlija. Kako bi se shodno članu 72 Zakona o lokalnim izborima potvrdio mandat novih odbornika, određujem pauzu kako bi zasedala izborna komisija dodelila mandate sljedećim kandidatima sa izborne liste i pozivam verifikacioni odbor da se povuče i da nakon zasedanja izborne komisije utvrdi da li su vremenu izbori za odbornika u saglasnosti sa izveštajem opštinske izborne komisije i da podnese skupštini izveštaj. Određujem pauzu od 30 minuta. Verifikacioni odbor Skupštine opštine Kuršumlija podnosi Skupštini opštine Kuršumlija izveštaj. Verifikacioni odbor Skupštine opštine Kuršumlija u postupku utvrđivanja saglasnosti utvrdio je saglasnost uverenja u izboru za odbornike Skupštine opštine Kuršumlija sa izveštajem opštinske izborne komisije od 30. januara 2024. godine, kao i da su uverenja izdata od strane nadležnog organa u skladu sa zakonom, pa se na osnovu toga predlaže da se potvrde mandati odbornicima sa sledeće izborne liste. Aleksandar Vučić, Kuršumlija ne sme da stane. Marko Martinović i Dušan Zdravković. Čestitam kolege. Hvala. Čuli smo izvešte verifikacionog odbora za potvrđivanje mandata koji je predlog da se uverenje u izboru za odbornika Marka Martinovića i Dušana Zdravkovića u saglasnosti sa izveštajem opštinske izborne komisije predloženo je da se verifikuju mandati odbornicima Marko Martinoviću i Dušanu Zdravkoviću sa izborne liste Aleksandar Vučić po šumu ne sme da stane. Stavljam na glasanje predlog odluke o potvrđivanju mandata odbornika Marka Martinovića i Dušana Zdravkovića. U glasanju mogu da učestvuju i odbornici kojima je izborna lista izdala uverenja o izboru za odbornika. Ko je za? 21. Ko je protiv? Nema. Uzdržanih? 1. 2. 2. Konstatujem da je Skupština sa 21 glasom donela odluku o potvrđivanju mandata odbornicima sa izborne liste Aleksandar Vučić Kuršumlija ne sme da stane. Pozivam odbornike Marka Martinovića i Dušana Zdravkovića da polože zakletvu. Zaklinjem se da ću se u radu Skupštine opštine Kuršumlija. Zaklinjem se da ću u radu Skupštine opštine Kuršumlija.
pridržavati Ustava, zakona i statuta opštine Kuršumlija. I da ću časno i nepristrasno vršiti dužnost odbornika. Rukovodeći se interesima građana. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda. Osma tačka, utvrđuje prestanka funkcije predsjednika i članova prvog organa opštine Kuršumlija. Članom 86 stav 4 zakona o lokalnoj samoupravi propisano je da do izbora skupštine izbora izvršnih organa tekuće i na nadležne poslove iz nadležnosti skupštine izvršnih organa obavlja privremeni organ jedinice lokalne samouprave. S obzirom da je konstitutivna skupština i konstituisana skupština gdje su izabrani izvršni organi, potrebno da se predsjednik i članom privremenog organa opštine Kuršumlija utvrdi prestanak funkcije. Po ovom predlogu se ne glasa, već se samo utvrđuje prestanak funkcije. Konstatujem da prestanak funkcije predsjednika i članova privremenog organa opštine Kuršumlija i to Vojmiru Čarapiću, Dejanu Loviću, Jovici Đinoviću, Zlatku Veljoviću i Rajku Nikoliću. Prestaje funkcija. Deveta tačka, treća, prestanak dužnosti sekretara i zamjenika sekretara privremenog organa opštine Kuršumlija. S obzirom da je konstituisana skupština da su izabrani izvršni organi opštine, kao i da je utvrđen prestanak funkcije predsjednika i članova privremenog organa opštine Kuršumlija, potrebno je i da se utvrdi prestanak dužnosti sekretara i zamjenika sekretara privremenog organa opštine Kuršumlija. Po ovom predlogu se ne glasa, već se samo utvrđuje prestanak funkcije. Konstatujem prestanak dužnosti sekretara i zamjenika sekretara privremenog organa opštine Kuršumlija, to Maji Milijanović i Nataša Milenković. Shodno članu 14 poslovnika o radu Skupštine opštine Kuršumlija, predsjednik formirane odborničke grupe Srpska napredna stranka je obavestio Skupštinu da je u ovoj odborničkoj grupi pristupili odbornici Marko Martinović i Dušan Zdravković. Deseta tačka. Izbor radnih tela Skupštine opštine Kuršumlija. Po poslovniku radu predsjednika članova radnih tela bira i razrešava skupština predlog odborničkih grupa s razmjerom broja odbornika koje imaju u skupštini. Pozivam šefove odborničkih grupa kako bi postigli dogovor o sastavu radnih tela skupštine. Određujem pauzu od 15 minuta. Pa daj re 5 minuta šta? Vi ste se sve dogovorili šta ima? Pa ne ozbiljno šta? A može. Ajde, desite, ajde. A šta li sve? Već smo predali gore. Ajde će da... A šta? Može se... Ostavite mi 100%. Pa nema potrebe pauze, mene su gore što je. Pravilo se, pravilo, ovo ću pošto, što je rekao prvi. Mora pauze. Mora pauze, što je rekao prvi. Deset. Denu vodu, denu vodu. Konstatujem da postoji kvorum za punovažan rad i odlučivanje. Postignut je dogovor o sastavu radnih tela, predlog za komisiju za propise. Predsjednik komisije Svetlana Mladenović Pešaković, član Branko Stević i drugi član Gordana Krstić. Ko je za? 21. Ko je protiv? 3. Ima li zadržanih? Ne. Konstantna je skupština sa 21 glasom za izabrala pomenutu komisiju. Predlog za komisiju za javne službe. Predsjednik komisije Milovan Vuković, prvi član Zorica Šejić i drugi član Zoran Simić. Otvaram pretres, da li se neko javlja za reč? Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem pretres i stavljam na glasanje predlog za izbor komisije za javne službe. Ko je za? 21. Ko je protiv? 3. Pa drži rukovod. Ko je protiv? 3. Ima li uzdržanih? Nema. Ostavljam da je skupština sa 21 glasom za izabrala pomenutu komisiju. Predlog za komisiju za razvoj, privredu i finansije. Za predsjednika komisije predlog je Dragana Pumpalović, prvi član Dušan Draković i drugi član Petar Vuksanović. Otvaram pretres, da li se neko javlja za reč? Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem pretres i stavljam predlog na glasanje za izbor za komisiju za finansije. Ko je za? 21. Ko je protiv? 2.
Ima li uzdržanih? Nema. Konstatujem Skupština sa 21 glasom za izabrala pomenutu komisiju. Zaključujem sednicu u 14:31. Na kraju sledi vremenska prognoza. U Srbiji nakon jutra sa slabim do umerenim mrazem i lokalnom maglom u kotlinama, dolinama i nizijama, tokom dana pretežno sunčano. Vetar slab i promenljiv, najniža temperatura od -5 do 0, najviša od 3 do 7 stepeni. Do kraja meseca očekuje se uglavnom suvo i prohladno vreme. U Vojvodini će jutra biti maglovita, dok će tokom dana biti sunčano. Na jugu zemlje biće pretežno oblačno s mogućim snegom na planinama. Temperature se neće značajno menjati, jutarnje se predviđaju od -4 do 2 stepena, najviše dnevne od 3 do 7 stepeni. U Srpskoj tokom dana pretežno sunčano uz malu do umerenu oblačnost. Minimalna temperatura zabeležena je od -6 do 0, u višim predelima čak i -10. Maksimalna dnevna varira od 5 na istoku do 12 na jugu i severu, dok je u višim predelima oko 1 stepen. Biometeorološke prilike i dalje su relativno povoljne, ipak opre se savjetuje srčanim bolesnicima. Glavobolja i poremećaj sna se mogu javiti kao meteoropatske reakcije. Preporučuje se umerena fizička aktivnost. U celoj zemlji indeks UV zračenja je u domenu niskih vrednosti, u većini predela iznosi 1, osim na jugu Srbije i višim planinama gde ima vrednost 2. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.